Где приближаешь его срань? Горы. Си нашел? Овде, лево, десно? Я. Ajde, nasmeji se jednom. Ne mogu se smijem vratiti cigara. Dobar kova, da? Da. Uruči se. Čekaj da ga ne redišemo. Polako samo. Znači, a nije. A, evo, dobro, dobro, šta dobar, nije? Dobar, dobar. Kilaž. Aha. A, majstre. A, vidi ga, vidi ga, a? A. Slima i bato. Da te vidim da smeji se. Eto. Gdje sad ovo da pritisnem? Aha, samo opet na isto crveno. Na isto crveno.